Gost vijesti Al Jazeera je generalni sekretar Međunarodnog univerziteta u Sarajevu i nekadašnji ambasador Bosne i Hercegovine u Iranu, Emir Hadžikadunić. Gospodine Hadžikaduniću, dobro nam došli. Nakon što je pogubljen šiitski imam, zatim zapaljena saudijska ambasada u Teheranu, je li bio očekivan ovaj prekid diplomatskih i ekonomskih odnosa Saudijske Arabije i Irana? Pa prekid diplomatskih odnosa između Saudijske Arabije i Irana samo je vrh ledenog brijega. Između te dvije države mi imamo više decenijski problem. U proteklih nekoliko godina i Rijad i Teheran su uključeni u posredne ratove od Iraka, Sirije, Lebanona, Jemena, ako hoćete ranije Afganistana. Ono što je problem između te dvije države jeste, kako da kažem, odsustvo integrativne političke kulture, odsustvo bilo kakvog dijaloga, odnosno jedna brutalna politika sile. I mislim da je to puno važnije nego ovaj prekid bilateralnih odnosa. Ja ću vas podsjetiti da je Velika Britanija također prekinula odnose sa Iranom 2011. godine kada su demonstranti okupirali i zapalili britansku ambasadu Teheranu. Ti su se odnosi vrlo brzo obnovili i oni su sada u nekoj uzlaznoj liniji. To samo po sebi dakle nije problem. Problem su ove stvari koje se nalaze ispod tog ledenog brijega. Onda po vama, je li ovo kulminacija svih tih dugogodišnjih neslaganja ili je početak novih otvorenijih sukoba? Pa ovo može biti javna manifestacija ili može biti jedno javno priznanje Saudijske Arabije sa jedne i Irana sa druge strane da oni zaista imaju jedan veliki problem. Iran također izvršava smrtne kazne nad svojim građanima, čak i nad sunitima u pokrajini Ahvaz, no osuđuju kada to isto rade u Saudijskoj Arabiji. Kako to komentarišete? Dakle, tu nema nekih velikih razlika. Čak što više, mislim da Iran ima veći broj izvršenja smrtnih presuda nego Saudijska Arabija u toku jedne godine. U top 5 država u svijetu, Kina je na prvom mjestu, Iran je na drugom, Irak je na trećem, Saudijska Arabija na četvrtom, a na petom su Sjedinjene Američke Države. Dakle, u tom pogledu nema nekih velikih razlika između te dvije države. Ono što je možda distinkcija u ovom konkretnom slučaju jeste da se ovaj puta radi o ubistvu jednog vjerskog vođe, odnosno ako hoćete jednog popularnog vjerskog lidera kod manjinske šiitske zajednice, zbog toga što je učestvovao u demonstracijama ili je kritizirao aktuelni režim u Saudijskoj Arabiji. To je samo po sebi problem i zbog toga su možda i očekivane reakcije, mislim prije svega i na Evropsku uniju, na međunarodnu zajednicu, organizacije koje štite zaštitu ljudskih prava itd. Na ove tenzije između Saudijske Arabije i Irana već su reagovali i Ujedinjeni Arapski Emirati, Sudan i Bahrein su prekinuli sve diplomatske odnose sa Iranom. Kako će se po vama ova novonastala situacija reflektirati i na ostale zemlje u toj regiji, ali i na interesne zone i Saudijske Arabije i Irana? Pazite, refleksija problematičnih odnosa Irana i Saudijske Arabije je već na djelu. Mi imamo višegodišnji građanski rat u Siriji, imamo višegodišnji građanski rat u Iraku, imamo probleme u Jemenu, probleme u Bahreinu, njihovo suočavanje u Afganistanu. Šta gore može da se desi u regionu Bliskog istoka od onoga što mi imamo danas? Dakle, ove posljedice prekidanja diplomatskih odnosa Sudana, Emirata, to samo po sebi nije toliko značajno. Puno su gore stvari koje se već dešavaju u regionu Bliskog istoka, dakle više milionske zajednice koje napuštaju, koje su izbjegličke populacije, stotine hiljada građana koji su stradali ili ubijeni u sukobima u kojima posredno učestvuju Iran i Saudijska Arabija. To je pravi problem. Je li onda možemo reći da neko može izvući korist iz ove situacije, a da će neko biti najviše pogođen ovom situacijom? Pa zapravo nema ovdje pobjednika, nema sigurno pobjednika. Iran i Saudijska Arabija, njihov problem je što ne vode uopće dijalog, iako u proteklih 30 godina imaju veći broj problema. Možda se može ovdje spomenuti uloga Sjedinjenih Američkih Država. Saudijska Arabija je zapravo saveznik Sjedinjenih Američkih Država od 45. godine, a Iran je bio do 79. godine. U tom smislu Saudijska Arabija afirmira jednu politiku miješanja stranih sila, odnosno dozvoljava prisustvo Sjedinjenih Država u regionu. S druge strane, Iran se protivi jednoj takvoj
politici dominacije jedne strane sile u regionu Bliskog istoka, što i na taj način na jednom nivou suprotstavlja Iran i Saudijsku Arabiju, a na drugom suprotstavlja Iran i Sjedinjene Američke Države. I u kakvu situaciju ovo dovodi sada Ameriku, koja je nedavno malo normalizirala odnose sa Iranom kroz nuklearni sporazum? Da, Iran i Sjedinjene Države također nemaju obnovljene diplomatske odnose od 1979. godine, od okupacije američke ambasade u Teheranu, ali u proteklih nekoliko godina za vrijeme predsjednika Ruhani, aktuelnog predsjednika Irana, vidno je otopljavanje tih odnosa. Manifestacija toga je potpisivanje sporazuma o nuklearnoj saradnji. Mislim da će se tu stati, to je neko moje očekivanje. Sumnjam da će se u neko dogledno vrijeme obnoviti odnosi Irana i Sjedinjenih Država. Hvala vam najljepše na izdvojenom vremenu. Bio je to bivši ambasador Bosne i Hercegovine u Iranu, Emir Hadžikadunić. Hvala.